Povodom godišnjice od osnivanja društva Srpsko-beloruskog prijateljstva u hotelu Admiral Club u Beogradu održan je koktel na kojem je predstavljena nova predsjednica tog društva Dragana Kuzmanović-Janičić. Pozdravivši okupljene prijatelje i članove, zahvalivši im se na ljubavi i negovanju dobrih odnosa sa bratskom Belorusijom, predsjednica društva promovisala je i film o prvoj zvaničnoj posjedi. Posle 17 godina predsjednika Srbije Tomislava Nikolića toj državi koji je rađen u produkciji BK televizije. Ministar kulture Srbije Bratislav Petković, iako je bez članske karte, kako je kazao, sebe svojim rođenjem smatra članom društva Srpsko-beloruskog prijateljstva i misli da bi tako trebalo da osjeća svaki Srbin. Ambasador Belorusije u Srbiji, njegova ekscelencija Vladimir Čušev, podsjetio je da će sljedeće godine biti tačno dve decenije od uspostavljanja diplomatskih odnosa između naše dve zemlje i svečano predstavio dvojicu počasnih konzula Belorusije u Srbiji. Naime, po odluci vlade Srbije za počasnog konzula Belorusije u Novom Sadu imenovan je Dragoljub Švonja, dok će počasni konzul u Kragujevcu biti Zoran Vulović. Također, ambasador Čušev pohvalio je dobru saradnju državnih institucija sa ambasadom, posebno akcentujući izvrsne kontakte koje ostvaruje sa narodnim poslanikom Dragomirom J. Karićem, predsjednikom parlamentarne grupe prijateljstva sa Belorusijom. Prisutnim gostima u hotelu Admiral Club obratio se i potpredsjednik kluba, inače je bivši otpravnik poslova Srbije i Crne Gore u Republici Belorusiji, Slobodan Jarčević, koji je istakao da se nada da će buduća pokolenja u Srbiji znati da na mnogo bolji način cene ruku prijateljstva koju nam je Belorusija pružala kroz istoriju. Koktelu su prisustvovali ambasador Ruske federacije u Srbiji Aleksandar Vasiljević Čepurin, zamjenik ambasadora Ukrajine Aleksandar Kiričenko, mnoge ugledne ličnosti iz političkog, privrednog, kulturnog i javnog života Srbije, poslanici Veroljub Arsić, Dragomir i Milanka Karić, Vladimir Cvijan, Marko Jakšić, dr. Aleksandar Radojević, savjetnik predsjednika Republike Dušan Kozarev, glumica Ivana Žigon i mnogi drugi.